Mandatar za sastav nove vlade Republike Srpske Radovan Višković i delegacija SNSD-a koju je predvodio predsjednik te stranke Milorad Dodik saglasili su se da vlada treba da bude formirana u skladu sa rezultatima proteklih opštih izbora na kojima je SNSD ostvario najveći uspjeh. Na sastanku je bilo riječi o najavljenoj reorganizaciji vlade Srpske, a izraženo je zadovoljstvo zbog postignute budžetske i fiskalne stabilnosti koja će omogućiti da predviđeni reformski programi budu neometano nastavljeni. I DNS podržava mandatara za sastav nove vlade Srpske kao institucije Republike Srpske, istakao je Marko Pavić, jer, kako navodi, bez obzira na sve što se dešava, interes DNS-a je čvrsta vlada i institucije Srpske. Mandatar je saopštio da on ostaje pri dogovoru koji su koalicioni partneri postigli ranije i ja nisam više imao šta reći na tome, jer koalicijni dogovor DNS poštuje i mi ćemo sad u narednih nekoliko dana te detalje vjerovatno razraditi, ali meni je lično drago da se ostalo pri koalicijonom sporazumu. Potvrđena je koalicija Ujedinjene Srpske i SNSD-a. Ocjenjeno je da je proces formiranja vlasti započet uspješno i da je cilj da institucije vlasti u Republici Srpskoj budu formirane u skorije vrijeme. Za Nenada Stevandića Srpska treba da ima modernu, mladu i brzu vladu sačinjenu od stručnog kadra. Koji će biti od koristi vlade Republike Srpske, o tome da imamo, da kažemo, mladu, brzu, modernu vladu sa mnogo energije i da kadrovska, lična i partijska ostale stvari ostavimo u drugi plan i da budemo svi ti koji će podržati taj koncept vlade Republike Srpske. Svoje stavove novom mandataru iznijeli su i predstavnici NDP-a. Vrlo ozbiljno smo razgovarali o ključnim prioritetima za koje ja smatram treba, na kojima odmah treba početi raditi i koje trebaju da daju efekte za povećanje zaposlenosti Republike Srpske, odnosno nova radna mjesta, a to je restrukturiranje poreza. I dosta detaljno smo na tu temu razgovarali. A konačno formiranje nove vlade Srpske očekuje se oko 10. decembra, izjavila je danas predsjednica Srpske Željka Cvijanović, dodajući da postoje rokovi u vezi sa konstituisanjem Vijeća naroda Srpske i ostalom procedurom koja se mora proći. Mi smo to namjeravali da uradimo odmah na početku decembra, ali evo, s obzirom na raspored i sjednica Narodne skupštine i tu proceduru, mislim da će to biti negdje oko 10. Dodala je da ima dovoljno vremena da se oko 20. decembra u Narodnoj skupštini Srpska pozabavi pitanjem budžeta i programa ekonomskih reformi za narednu godinu.